Edin Džeko je otvorio novo neočekivano poglavlje karijere. U 39. godini nakon bogate evropske odiseje potpisao je za Schalke 04, klub duge historije i velikog imena. Dolazak u Gelsenkirchen nije bio povratak u Njemačku zbog nostalgije, već zbog izazova. Schalke se bori za povratak u Bundesligu, a Džeko je stigao kao lider. Njegovo iskustvo iz Wolfsburga, Manchester Cityja, Rome, Intera, Fenerbahčea i Fiorentine treba da donese slačionici mir, autoritet i vjeru da se ovaj veliki klub može ponovo podići. U klubu su ga dočekali trener Miroljub Mušić i reprezentativni kolega Nikola Katić, pa je tako u Schalkeu formirana svojevrsna BH kolonija. Proteina, vitamina. Ajde, više I doček od navijača bio je vrhunski. Čak su mu prije jednog treninga priredili tradicionalno bosansko jelo ćevape. Već u prvom meču Džeko je pokazao klasu kad je ušao s klupe i zabio gol. Međutim, to nije bilo dovoljno za pobjedu jer je utakmica završena 2:2. Ipak, izgleda da je idila kratko trajala pošto su se pojavili i prvi problemi te su ambicije Schalkea značajno uzdrmane. Sve se dešavalo na gostovanju kod Bochuma. Džeko je meč počeo s klupe, a Schalke je primio gol već u prvoj minuti. Dobio je popularni dijamant šansu u nastavku, ali to nije previše pomoglo rudarima koji su izgubili. Iskusni napadač nije uspio da se nametne i napravi razliku na terenu. Katiću je poništen gol, a rudarima su ozbiljno uzdrmane ambicije da ponovo mogu doći do Bundeslige. U finišu utakmice kamere su zabilježile i trenutak kako Katić sočno psuje isfrustriran zbog bolnog poraza, dok je Džeko bio vidno utučen. Džeko, Katić i Mušić moraju što prije pronaći rješenje da preokrenu stvar. Vrag je odnio šalu i u protivnom ono što je ličilo na ovozemaljski raj će se pretvoriti u pakao.